Nisam čuo, ali evo, već ovo dovoljno mi je ovo što govorite, znači, apsolutno nevjerojatno. A takve izjave ne podupirem, ne podržavam, moraju naići na osudu sa svih strana. Naravno, uvijek ću reći, volio bih da kao društvo imamo tu jedan kriterij prema svima, znači s bilo koje strane, da se ta razina dijaloga ne prakticira, da nailazi na osudu svih čimbenika u društvu. Naravno, s druge strane, podrazumijevam da smo svi ljudi, da svi imamo trenutke kada nam nije najbolji dan, kad eksplodiramo, ali to ipak za tu situaciju svako od nas, poglavito javne osobe, moraju raščistiti sami sa sobom prije nego što se uključuju i počinju baviti javnim poslom, znači nikakve eskapade te vrste prema bilo kome, a kamoli ljudima koji rade svoj posao, po meni su neprihvatljive, nepoželjne. Tako da kažem, ne bih se nabacivao kamenjem niti na dogradonačelnika, ste rekli, čini mi se, ali apsolutno neprihvatljivo i za osudu.